U srcu Slavonije, na 111 metara nadmorske visine, na Đakovačkoj zaravni, smješteno je Đakovo, grad biskupa, književnika i slikara. Jedna od najimpozantnijih građevina svakako je Đakovačka katedrala Svetog Petra. Građena od 1866. do 1882. godine, a dao ju je sagraditi đakovački biskup Josip Juraj Strossmayer. Gradnja je trajala punih 16 godina, a utrošeno je 7 milijuna komada opeke koja je pečena u Đakovu, koje je tada imalo svoju ciglanu. Đakovačka katedrala posebno je poznata po veličanstvenim freskama s biblijskim motivima po kojima je jedinstvena u Hrvatskoj, a možda i u svijetu. Nakon protjerivanja Turaka, početkom 18. stoljeća, biskupi Patačić i Bakić podižu skromnu katedralu i biskupski dvor. Budući da je katedrala bila konstrukcijski vrlo slaba i nepopravljiva, 1866. godine biskup Josip Juraj Strossmayer počinje graditi novu, današnju katedralu, Baziliku Svetog Petra. Na pročelju su ugrađeni duboki reljefi u lunetama triju portala, s tim da je nad središnjim ulazom Isusovo uskrsnuće. U lunetama dvaju manjih portala nalaze se reljefi Veronikinog rupca i polaganje Isusa u grob. Središnja točka pročelja je rozeta u obliku višebojnog raširenog cvijeta. Unutrašnjost katedrale oslikana je biblijskim motivima u fresku tehnici, što je njeno najveće blago. Ukrašena je sa 7 oltara, 43 fresko slike, 31 skulpturom svetaca i 32 reljefa. Stupovi, zidovi i dijelovi svodnih ploha dekorirani su geometriziranim ornamentalnim uzorcima slavonskog narodnog veza. S obje strane glavne katedralne lađe, iznad arkada, počevši od pjevačkog kora pa do glavnog oltara, reda se po 5 zidnih fresaka s prizorima iz Starog Zavjeta. Novozavjetni ikonografski program u katedrali niže se na stijenama i apsidama poprečne lađe, u kleričkom koru i u glavnoj apsidi. Posebno je istaknut 15 metara visok četverostrani cibori glavnog oltara, remek dijelo arhitekture koje nose mramorni stupovi, a čija je svaka stranica ukrašena uklesanim i pozlačenim ornamentima i izraženim medaljonom jednog od četvorice zapadnih crkvenih otaca. Iznad ovog ciborija prostire se manji svod pod kojim je kip Svetog Petra Apostola. U kupoli iznad glavnog oltara je i mozaik s naopako postavljenim križem, Petrov križ, crux inversa. Sažetak cjelokupnog ikonografskog programa u katedrali, kao trodjelna kompozicija slika postavljene jedna nad drugom, nalazi se iza glavnog oltara i iznad biskupske stolice. Šest je pokrajnjih ili pobočnih oltara. Razvedeni i bogatiji su apsidama poprečne lađe, a dva jednostavnija u kapelama koje završavaju bočne lađe. Mramornu propovjedaonicu šesterokutnog tlocrta projektirao je Herman Bole, a kipovima i reljefima opremio Vatroslav Donegani. Prve orgulje izgorjele su u velikom požaru 1933. Sadašnje orgulje gradila je poznata slovenska orguljska firma Franca Jenka. Ispod glavnog oltara i poprečne lađe je velika kripta s grobnicom biskupa Josipa Jurija Strossmayera, veliko ime hrvatske i europske povijesti. Reljefni epitaf na Strossmayerovom grobu, koji je u zidu ispod glavnog oltara, radio je hrvatski kipar Rudolf Waldeck. U kripti su i grobovi drugih biskupa. Katedrala u Đakovu ubraja se u najveće katoličke crkve ikada nastale na tlu Republike Hrvatske. Posvećena je Svetom Petru Apostolu, a životno je djelo biskupa Josipa Jurija Strossmayera.
Đakovački biskup i mecena Josip Juraj Strossmayer zaslužan je za početak uzgoja isključivo lipicanskih konja. 1854. Strossmayer za đakovačku ergelu nabavlja iz ergele Lipica 7 lipicanskih kobila i jednog pastuha, koji predstavljaju izvorne pretke od kojih potječu đakovački rodovi lipicanskih konja.